Vlada Srbije usvojiće sljedećeg četvrtka nacrt zakona o restituciji, jer je Evropska komisija pozitivno ocenila predloženi tekst, a do 21. septembra sve preostale zakone iz Evropske agende usvojiće i Skupština Srbije, najavljuju iz Nemanjine 11. Danas je usvojen set pravosudnih zakona o krivičnom i parničnom postupku, koji su, kako kažu u vladi, presudni za efikasnije pravosuđe. Ono što je značajno da će se po prvi put znati vremenski rok u kome može da traje suđenje. Znači, u parničnom postupku sudija će morati da odredi unapred, da rezerviše sve termine za suđenje i svaka stranka će znati koliko će trajati suđenje u prvom stepenu. Što se tiče drugog stepena, zakon je tu još precizniji i zakon nalaže sudovima da odluku po žalbi donesu u roku od 9 mjeseci od donošenja prvostepene presude. Pored toga, rešeni niz drugih problema koji su postojali u praksi. Pre svega, pitanje dostavljanja je uređeno na taj način da više niko ne može da izbegava dostavu sudskih pismena. Takođe, je ograničena mogućnost odlaganja sudskih postupaka koji su dovodili da postupci traju i po 10 godina, a s druge strane da se često zloupotrebljavaju procesne mogućnosti. Osnovci i srednjoškolci su ponovo u klupama. Ovog 1. septembra u škole je prvi put ušlo 76.800 prvaka. Prioritet u narednom periodu, kažu u resornom ministarstvu, jesu bolji uslovi školovanja i kvalitet obrazovanja. Novoškolska godina počela je za oko 920.000 učenika osnovnih i srednjih škola. Raspust će do ponedeljka duže trajati samo za učenike 4 škole, do završetka rekonstrukcije. Osnovci kažu da im je potrebno više dodatnih aktivnosti i pre svega sporta. Očekujem da će ova školska godina biti naporna i da će nastavnica biti stroga, ali mene to uopšte ne zanima zato što volim da učim. I sad ću da dobijem hemiju, svi govore da je teška, ali vidjet ću kako će joj proći. Za prvake prijemni u poslepodnevnim satima. Besplatni udžbenici očekuju sve osnovce u Beogradu. Dobili smo nove knjige i dobili smo raspored časova i eto. Očekujem da će nešto novo da naučim i da će nešto novo da obnovim. Ja sam tako odlično prvi školski. Riječ. Pošto ću nam pročitati. Ove godine imamo i drugu etapu mature, znači sa osmaci će ići nešto novo, a ova deca ostala imaju svoj plan i program, pa ćemo da vidimo. U resornom ministarstvu kažu da se sa početkom školske godine otvaraju 4 osnovne i srednje škole i 1 visoka škola strukovnih studija i da je prioritet u ovoj godini kvalitet obrazovanja, osnovnog, srednjeg i visokog, kako bi bili deo evropskog prostora obrazovanja. Od danas ispred svih osnovnih škola u Srbiji vozači moraju poštovati novi saobraćajni znak koji ograničava brzinu na 30 km. Pored znakova, u svim većim gradovima u Srbiji na kritičnim mestima podignute su zaštitne ograde, postavljeni ležeći policajci, a svaka škola dobiće i svog saobraćajca, koji će prvih školskih dana kontrolisati vozače i pomagati đacima da bezbedno stignu u školu. Agencija za bezbednost saobraćaja MUP Srbije će organizovati promotivnu kampanju povodom početka školske godine i predstavit će u skoro svim osnovnim školama u Srbiji. Maskota kampanje je dečak Pažljivko koji pomaže deci i roditeljima da što bezbednije dođu do škole. U akciji su uključene poznate ličnosti, između ostalih i proslavljeni košarkaški as Vlade Divac. A iz Agencije za bezbednost saobraćaja poručuju da je bitno i bezbedno decu prevoziti do škole. Opštinski odbor Socijalističke partije Srbije je ispred nekoliko osnovnih škola u Kikindi organizovao akciju podele marama i školskih svesaka za prvake pod nazivom Pionir sam, tim se dičim. Hteli smo da poklonimo, damo jedan mali poklon đacima, prvacima, da malo evociramo uspomene na stara vremena kad je biti pionir bila velika čast i zadovoljstvo i samih roditelja, ujedno i da podsjetimo roditelje na ta vremena kad su oni bili pioniri. Dečica su se naravno obradovala poklonima. Raduješ li se što krećeš u školu? Da. Da li si naučio već neka slova? Jesam. Da čujem. A, B, V, G, E, Đ, Ž, K, M. A znaš li šta je to pionir? Da.
Šta je pionir? Đak prvak. Roditelji su se s nostalgijom prisjećali dana kad su postajali pioniri. Imali smo razne priredbe, druženja po školama, mimo škola, kapa i marama koju smo nosili, nosili smo je svuda sa sobom. A sjećate li tog trenutka kad ste postali pionir? Kako se ne bih sećala, to je onaj dobar osjećaj ponosa, znači danas kada postajem pionir, dajem časnu pionirsku reč, da ću marljivo učiti, poštovati roditelji stari, biti veran, iskren drug koji drži datu reč. Ovo posljednje mi se naročito sviđalo i dan danas gledam da se orijentišem baš prema toj zakletvi. Poslovica kaže, poklon kakav bio da bio ne trebamo gledati u zube. Važno je da su mališani zadovoljni i da budu dobri đaci. I pored odluke vlade Srbije da smanji broj zaposlenih u državnoj upravi, ovih dana u javnosti se spekuliše da Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije raspisuje konkurs za 100 službenika koji bi radili na izdavanju putnih isprava. Vidite da su gužve i dalje. Hoće li biti radnih mjesta novih ili ne? Pa mi smo dali taj predlog nove sistematizacije u upravi za upravne poslove i sada je potrebno da dobijemo saglasnost Ministarstva finansija. Ne znam da li ćemo dobiti uopšte saglasnost, ali ideja je da se poveća jedan broj ljudi koji bi mogao da radi upravo na tim poslom. Istini za volju, od dana kada je počelo izdavanje novih dokumenata i građani i šalterski radnici su na mukama. Jedni zbog čekanja u redu za zakazivanje, a potom i za izdavanje dokumenata, a drugi zbog ogromnih gužvi i velikog obima posla u često lošim uslovima. Trudit ćemo se da u narednom periodu to što bolje rešavamo i boljom naravno organizacijom. Nekima odgovaraju i gužve, na primjer, neki u svemu tome i traže mogućnost za određenu korupciju, kako da se dođe preko reda ili kako da se zauzme mesto u redu ili tako dalje. Dačić kaže da je do sada izdato 3.600.000 novih biometrijskih pasoša i da Srbija sada spada među zemlje sa najvećim brojem stanovnika koji imaju putne isprave. Ministar policije ozbiljno je shvatio i vest koju prenose agencije da na putu iz pravca Zaječara ka Boru bela nevesta plaši vozače koja se, kako navode navodni očevici, pojavljuje kao utvara lebdeći iznad puta. Tim povodom pozvao je, kaže, sinoć načelnika borske policije da vidi o čemu se radi. Postoji sumnja da je jedna osoba koja koja ima i određene zdravstvene probleme, ja tako kažem, bila obučena u venčanicu, tako da ipak su to, ipak je to delo ljudskih ruku, a ne nadčovečanski. Za tom osobom se traga inače trenutno. Agencija za borbu protiv korupcije proverava da li je ministar unutrašnjih poslova i zamjenik premijera Ivica Dačić tokom jučerašnje posete gradilištima na koridoru 10 koristio javne resurse u političke svrhe. Agencija je upozorila da Dačić, koji je predsjednik Socijalističke partije Srbije, svojom izjavom nije nedvosmisleno predočio sagovornicima javnosti da li iznosi stav organa u kojem obavlja javnu funkciju ili stav političke stranke, na što ga obavezuje Zakon o agenciji za borbu protiv korupcije. Dačić je tokom obilaska koridora 10 rekao da je tu više kao zamjenik premijera i ministar unutrašnjih poslova, ali i kao predsjednik partije iz koje je gospodin Mrkonjić kao ministar. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog veća u tehničkom mandatu Esa Đuđević izjavio je nakon sastanka sa zamjenikom ombudsmana Goranom Bašićem da Ministarstvo prosvjeti i nauke konstantno krši ustavom zagarantovana prava Bošnjaka o obrazovanju na maternjem jeziku bosanskom. Ona pominje da je bosanski implementiran kao izborni predmet u jednom delu osnovnih škola ovog regiona, ali da je neophodno da učenici slušaju sve predmete na svom maternjem jeziku, a da se bosanski jezik sa elementima nacionalne kulture uvrsti u listu obaveznih predmeta. Govorimo samo o činu političke volje Ministarstva prosvjeta, odnosno ministra Žarka Obradovića, da jedno ustavno i zakonsko pravo primjeni u praksi. Za to je potrebno manje od 24 sata.
Đuđević podvlači da bosanski još uvek nije u službenoj upotrebi ni u opštinama u kojima je bošnjačko stanovništvo u većini. Bašić kaže da je primio pritužbu 4. maja i da se predmet već nalazi u postupku, ali nije mogao da precizira detalje. Napominje da su tužbom obuhvaćeni i Ministarstva kulture i unutrašnjih poslova, kao i Ministarstvo za ljudska i manjinska prava. Utvrdili smo određene propuste i kad bude taj ceo postupak okončan, nadam se da će biti mesta preporukama Zaštitnika građana državnim organima. U osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić u Novom Pazaru bosanski je već implementiran kao izborni predmet. Procenat osnovaca koji je izrazio želju da pohađa bosanski u ovoj školi iznosi 60%. Raspoloženje roditelja je takvo da vidim da oni nisu zadovoljni ovakvim načinom implementacije bosanskog jezika, jer oni bi zaista hteli da to bude obavezni predmet kao jezik manjine, a ne kao izborni predmet. U Bošnjačkom nacionalnom veću smatraju da je proces ostvarivanja manjinskih prava zaustavljen već 3 godine. Više od 20 nevladinih organizacija poziva predsednika Srbije Borisa Tadića da primi delegaciju organizatora Parade ponosa i time pokaže podršku održavanju te manifestacije zakazane za 2. oktobar. Kako je saopštila inicijativa Mladih za ljudska prava, traži se da Tadić pokaže političku doslednost i u okviru svojih ingerencija učini sve da Srbija postane društvo bezbedno za svoje građane. U saopštenju se navodi da je pravo svakog pojedinca i pojedinke da živi onako kako želi, bez diskriminacije, uz pravo na privatnost i jednakost pred zakonom. Lider Jedinstvene Srbije Dragan Marković Palma pozvao je građane Srbije da 2. oktobra dođu u Jagodinu na paradu pravog srpskog ponosa, jer će time, kako je naglasio, pokazati da većina našeg naroda ne prihvata šetnju gej aktivista po Beogradu. Oni su rekli da je to parada ponosa, a ja kažem da 2. oktobra u Jagodini biće parada ponosa, a u Beogradu parada srama, jer će u Jagodini šetati mladići, devojke i porodični ljudi i da podignu svoj glas protiv nečega. Što uništava Srbiju. Palma je naglasio da su se mnogi već interesovali da bi to bio pravi odgovor gej populaciji i naglasio, otvarajući novi dom kulture u selu Donji Račnik, da će Jagodinsku paradu pravog srpskog ponosa predvoditi kulturno-umetnička društva iz svih gradova Srbije. Predsednik DSS-a Vojislav Koštunica ocenjuje da nije šteta čak ni sa ekonomskog stanovišta ako Srbija ne dobije kandidaturu, pošto prema njegovim rečima Evropska unija vodi politiku stvaranja nezavisne države Kosovo. Srbija je jedina zemlja u Evropi, napominje Koštunica, u kojoj je vlast pitanje kandidature postavila kao pitanje koje je maltene važnije od samog života, a evropske integracije uzdigla na nivo dogme. Prema njegovom mišljenju, ako se vrata Evropske unije Srbiji zatvore zato što poštuje i brani temeljna načela važećeg međunarodnog pravnog poretka, onda se može zaključiti da Evropska unija nije ozbiljno ni nameravala da primi Srbiju u svoje redove. Srpska radikalna stranka osudila je pretresanje srpskih kuća na severu Kosova i Metohije, navodeći da je reč o demonstraciji sile koja ima za cilj da prisila Srbe da odu sa Kosova. Srpska radikalna stranka najoštrije osuđuje jučerašnje brutalno upadanje i pretresanje srpskih kuća na severu Kosova i Metohije, koje su izveli EULEX i KFOR pod punim naoružanjem i pod fantomkama. Očigledno da je cilj ove akcije da se zastraše preostali Srbi na Kosovu i Metohiji i da se završi sa etničkim čišćenjem koje je započeo NATO pakt tokom 1999. godine. Aleksić je naveo da se iz novih 143.000 depeša Wikileaksa vidi da godinama postoji doušnički aparat SAD-a u Srbiji. LDP ocenjuje da će dogovoreni aranžman sa MMF-om samo kratkoročno relaksirati stanje budžeta i javnih financija i ublažiti efekte pogrešne ekonomske politike vlade, njenih lutanja, zabluda i zaustavljenih reformi.
Lider LDP-a Čedomir Jovanović ističe da je potrošen ceo mandat aktuelne vlade i da se od nje više ne može očekivati bilo kakva ozbiljna ekonomska promena. Kaže da je propala i optimistična i neutemeljena procena o rastu bruto društvenog proizvoda od 3% i niskoj inflaciji, a na naplatu su o trošku građana stigli neumerena javna potrošnja, privredni populizam, zaustavljanje privatizacije, usvajanje zakona o takozvanoj fiskalnoj decentralizaciji i slom najvažnijih sektora privrede, poput građevinarstva, energetike i poljoprivrede.